Peran, Semi Salović i golub od Avdića. Od Majetića. Od Majetića, golub od Majetića. Niko je polako pristižete, dolazite, ja ću vam reći. Ovo je prva borba, prvi pare. Uredi je to, braće Majetić, Perana, Semi Salovića. Šta nisi ti vi? Evo 60. To je bar 50, jedna ovdje 60. Na golu. Na golu be! Golu be! Lijeti! Na golu be! Danas iz Hercegovine za Paškova, Rešanovića, vidim dosta Hercegovaca.
suše, poslušanci i ostali svaka časte. Tako i treba podrška. Kao malo tiče ili. Ajmo golube! Golubi! Golube! Može saviti. Golube! A golube! Sada golube! Ajmo golube!